Upriličio sam prijem Selmi Fezić i Mirsadi Memović, našim sugrađankama iz Prijepolja, koje su mi prenijele svoje negativno iskustvo sa predškolskom ustanovom u Prijepolju. Naime, one kao kandidatkinje za rad na pozicijama vaspitačica u toj predškolskoj ustanovi su iskusile veoma, veoma negativno i ružno iskustvo koje se može okarakterisati kao diskriminacija sa elementima islamofobije. Kao ministar zadužen između ostalog i za društvenu stabilnost, želio sam da saslušam i čujem od njih za ono što su iskusile od negativnosti. I zaista ono što sam čuo mi se nije svidjelo. Država Srbija ne smije da ima ovakve vijesti gdje se pripadnicama jedne vjerske zajednice postavlja kao uslov da se odriču svojih vjerskih principa da bi mogli da rade u državnoj ustanovi. Kao kabinet bit ćemo maksimalno na raspolaganju i Selmi i Mirsadi da svoja prava u Republici Srbiji ostvare u potpunosti. Razgovarat ću sa svim relevantnim faktorima da ovaj problem prevaziđemo, jer ne smijemo dozvoliti da u Republici Srbiji, naročito u Prijepolju i Priboju, gdje posljednjih 2-3 godine konstantno dobijamo neke negativne vijesti, da imamo nove vijesti koje mogu da zapale političku atmosferu i otežaju politiku pomirenja koju mi ovdje u Republici Srbiji baštinimo. Tako da, Selma, Mirsada, znajte da ćete imati maksimalnu našu podršku dok ne dovedemo ambijent u Prijepolju i za vas i za sve žene koje nose hidžab i za sve pripadnike svih vjera i nacija i u Prijepolju i u Sandžaku i u Republici Srbiji, da se osjećaju komforno i da se nikada ne dogodi da neka direktorica, direktor ili ne daj Bože predsjednik opštine postave kao uslov jednoj muslimanki da skine hidžab da bi mogla da radi u državnoj ustanovi.